Hristos vaskrse, braćo i sestre. Evo, sabrasmo se da proslavimo slavno Hristovo vaskrsenje, jer hrišćaninu, ako oduzmemo veru u vaskrsenje, oduzeli smo srž njegove vere, oduzeli smo onu životvornu silu koja nas pokreće, koja nam život daje, koja nas u stvari čini hrišćanima. Verom u vaskrsenje su upravo živeli hrišćani prvih vekova, one zajednice kojima je uvek mač visio nad glavom, koje su za svoju veru svakog časa mogli da budu ispitivane, ponižene i ubijane. Vera u vaskrsenje, snažna vera je pokretala i apostole koji su tom verom obilazili čitavu vaseljenu, upravo svedočeći pobedu života nad smrću, svedočeći vaskrsenje Boga koji je došao u ovaj svet i postao čovek i koji je vaskrsao da bi i mi svi na kraju vaskrsli, da bi smrt bila potpuno pobeđena, da bi život zavladao i večno carovao nad rodom ljudskim. Vera u vaskrsenje je pokretala i svetu Mariju Magdalinu, koja je s pravom nazvana ravnoapostolna, koju smo evo i danas proslavljali i u velikom broju se jutro sakupili da joj odamo poštovanje i čast upravo njenoj veri u Gospoda, kojom je neustrašivo obilazila ovu vaseljenu, stigla čak do Rima pred strašnog rimskog cara i pozdravila ga tim radosnim pozdravom kojim smo i mi danas pozdravili jedni druge sa Hristos vaskrse. Dala mu je jaje crvene boje, jaje koje je takođe simbol vaskrsenja, jaje koje je na izgled mrtvo, ali u njemu se nalazi život koji izbija, razbivši ljusku, izbija i postaje novi život. Sveta Marija Magdalina, koja je ljubavlju svojom u najstrašnije trenutke kada su se svi uplašili i strahom od smrti pobegli svako na svoju stranu, ona je nastavila i kraj krsta i kraj groba da plače za svojim učiteljem, za onim koji je promenio njen život, koju je izvukao iz mutnog mora greha, koji je dao novu svetlost u njenu dušu, koju je objasnio smisao i cilj života, koju je uverio u to da ona više nikad neće umreti i da radost koju je osetila u svojoj duši od njegovog prisustva, da će večno ostati da sija u njoj. Verom u vaskrsenje bi trebalo da živimo i mi, hrišćani ovih posljednjih vremena. Ta vera bi trebala da nas pokreće, da se borimo sa iskušenjima ovog života. Ali vidimo koliko smo danas svi uplašeni, koliko je u nama straha od smrti, straha od bolesti, straha od ma kakve nevolje, straha od ma kakvog neuspeha u životu. A upravo đavo, isisavši iz nas veru u vaskrsenje, u život večni, o kako te vere ima malo među nama. Sutra ćemo čitati evanđelje o tome kada je Gospod silazio sa gore Taborske, kako je sreo đavoimanog čoveka koji ga je molio da mu pomogne, jer učenici njegovi, sveti apostoli, nisu mogli da isteraju đavola iz tog čoveka. I taj čovek nije svojom verom došao, već ga je muka naterala, velika bol za sinom koji se mučio od đavola, tako da je se bacao i u vatru i u vodu. Jer đavo, otpavši od Boga, otpavši od izvora života, postao je jedna destruktivna sila koja uništava sve pred sobom, uništava svaku radost, uništava svaki mir, svaku ljubav, svaki život. Ona se bori da uništi sve ono što je u nama večno, sve ono što je postojano, sve ono što nas čini večnim bićima Božijim. I taj otac, nemajući vere, dođe pred Gospoda i reče mu: ako što možeš, pomozi, tvoji učenici ga nisu mogli isceliti, a ti ako možeš, isceli ga. Nije taj otac usamljen, braćo i sestre.
rekavši tad Gospod, o rode neverni i pokvareni, dokle ću vas trpeti, te reči uputio i svima nama upravo zbog našeg maloverja. I koliko je danas ljudi koji pritisnuti nekom svojom mukom, nekom nevoljom, nekom brigom, dolaze u crkvu pritisnuti u ćorsokak, ne o tome da bi se napojili sa izvora života, da bi poverovali u vaskrsenje, da bi se obasjali svetlošću večne ljubavi Božje, već da bi olakšali svoju sobstvenu muku koja ih muči, da bi ostvarili svoje sobstvene planove u životu. I oni isto tako kažu, ako što možeš, pomozi. Pa i među nama ovde verujem da ima nemalo takvih, koji upravo sobstvena muka i nevolja prizvala u hram, upravo da bi se te muke rešili. I svima nama koji tako mislimo i radi toga se sabiramo, Gospodi, upućujete reči, o rode neverni i pokvareni, dokle ću vas trpeti? I tek kada je smireni otac priznao svoje neverje i rekao, verujem Gospode, pomozi mome neverju, tada je čudo vere izagnalo demona iz njegovog sina. Gospod od nas takođe traži veru, traži je kao, makar kao zrno gorušično, kako je i rekao na kraju tog istog evanđelja, kad biste imali vere koliko zrno gorušično, koliko malo seme jedne biljke, vi biste mogli gore pomerati. A upravo kao seme poređuje, jer u semenu, ma koliko da je malo i neznatno, nalazi se ta životvorna sila, sila koja od malog semena proizvede veliko drvo na kome ptice nebeske se nastanjuju. I naša vera mora da bude napojena životvornom silom Duha Svetoga, e da bi onda mogla da čini čuda, da bi se sva iskušenja, svi napadi demonski od nje odbijali. I kako je i apostol Pavle to dobro primetio, zbog straha od smrti postaše krivci za svoje neverovanje. Tako i mi odbacimo strah od smrti, odbacimo sve strahove i od bolesti, i od nevolja. Imajmo čvrstu veru u to da je Hristos vaskrsao, da je pobedio, da je s nama do kraja sveta i da će nam tu pobedu darovati. Samo ako čvrsto stanemo na stranu dobra, ako se do krvi borimo protiv greha u sebi, protiv onog zakona palog čoveka koji u nama vlada i uvek teži da prevagne nad svim dobrim željama, da imamo, upravo ćemo to dobro u sebi razviti time što ćemo imati nepokolebivu veru u moć i silu Božju, veru koja će čuda činiti, ne možda vidljiva čuda kakva su činili veliki svetitelji, ali i to čudo da se u čoveku rodi vera, da mu se život menja, da mu se shvatanja menjaju, da se svet oko njega menja, postaje lepši, drugačiji, podnošljiviji, preobražen, da se više ne plaši ni smrti, ni đavola, da zamrzi greh iz dna duše. To je već jedno veliko čudo koje se dešava sa čovekom. To je već dejstvo besmrtne sile Božje koja se savršava u dušama. Neka bi Gospod i nama dao takvu veru da možemo celog života verovati i slaviti njegovo slavno vaskrsenje i ostvariti tu najvažniju pobedu u svome životu. I da stalno u umu imamo te dve reči: Hristos vaskrse. Sada da prijeđemo da se